Iako se svake godine za grad Trebinje najavljuju milionska izdvajanja za razne investicije, brojni projekti i dalje su na čekanju. Opozicija u Trebinju i na posljednjoj sjednici Skupštine grada od gradonačelnika Mirka Ćurića tražila je odgovor šta je sa brojnim najavljenim investicijama u tom gradu koje se već godinama najavljuju kao istorijske i za koje se obezbjeđuju milioni maraka, ali koje se obično započinju u izbornoj godini i ne završe ili sve ostane na obećanjima. Ne može preko noći, svjesni smo tog i nije možda preko noći. Ali opet ovo što sam rekao, niko ne pita za problematiku. Da li se uredno puni budžet, da li je došlo do pomjeranja ratom i u Ukrajini, ne znam nija gdje, da li je smanjen prihod u određenom segmentu, niko to ne pita. Znači svi na neki način, odnosno svi, vjerujte ovo što sam rekao, svi, to su i dalje pojedinci koji na neki način pokušavaju ubrati neke političke poene da kažu šta je, dokad ćemo vas više čekati, zašto to više nije završeno. A zašto ti isti ljudi dok su bili na vlasti u gradu Trebinju nisu to realizovali? U listi za pravdu i red ističu da na pitanje šta je sa aerodromom, brzom cestom, autoputem, istočnom i zapadnom obilaznicom, bolnicom, kliničkim centrom i svime onim što godinama najavljuju, gradska vlast obično odgovara da nije u njenoj nadležnosti. Što je nekako sve u toku, sve u planu, a nikad ništa završeno. Znači, 18 godina se već slikava i otvara aerodrom i danas je rekao da to nije u stvari ingerencija grada. Onaj tamo kilometar obilaznice je rekao da će ući u istoriju, oće vjerovatno po dužini rada. Rim je taj put napravio i sad mi treba malo da ga presvučemo. I koliko već, 4-5 godina se radi taj kilometar, ima kružni tok koji ne vodi nigdje. Ali to više nije kao grad, zato kriv ima neko koga ćemo okriviti. Šta još imamo? Bolnica, klinički centar, više ne znamo gdje je i to je opet su došle neke nedoumice, ne znam šta, da ih nije neko uplašio, šta se dešava, tu nisu upoznat. Međutim, u opoziciji ističu i ono što se završi, pitanje je koliko stvarno košta, a koliko odlazi u sumnjive tokove. Ja sam naveo primjer gradske tržnice, koja je u tri budžeta grada plaćena 670.000 maraka. A od toga, prema mojim saznanjima, je izvođač radova sa svojim profitom i zaradom cijeli projekat zaradio je 270.000. Prema tome, doveo sam u pitanje šta je sa onih 400.000 ostali koji su bili predviđeni za taj projekat i koji su izdvojeni. Prema tome, suštinsko pitanje je koliko nešto stvarno košta, a koliko onda ide drugi dio u sumnjive tokove novca. Zamjerka trebinjske opozicije je u tome što gradska vlast malo toga radi na tome da u Trebinju dođe veći broj investitora.